120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć, a ovo su vesti za 15. mart. Danas je održana 26. sednica Skupštine opštine Plandište. Planirani dnevni red dopunjen je sa 5 tačaka, kojim je zbog hitnosti i počela današnja sednica. U skladu sa važećim zakonom donete su odluke o mrežama javnih osnovnih škola i predškolskih ustanova u opštini, o kojima su svoje mišljenje dali i sa njima se saglasili nacionalni saveti nacionalnih manjina sa ove teritorije. Odbornici su između ostalog razmatrali i odluku o vršenju eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Plandište za 2018. godinu organizacije opštinske uprave, predloge programa otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini i korišćenja sredstava od naplata naknade za korišćenje mineralnih sirovina. Odbornici su se izjašnjavali i o radu Saveta za zdravlje i obrazovanju štaba za vanredne situacije, a sve odluke su donete jednoglasno. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Vršac u saradnji sa gradom održala je promociju aktualnih javnih poziva za 2019. godinu. Subvencije su namenjene privatnom sektoru, a prezentacije za zainteresovane poslodavce koja je održana u sali gradske uprave prisustvovao je veliki broj poslodavaca. Fudbaleri Vršca sutra 16. marta ugostiće ekipu Crvene zvezde iz Novog Sada. Utakmica 19. kola Srpske lige Vojvodina na gradskom stadionu počinje u 14.30. Vrščane će predvoditi novi trener Radovan Radaković. U ponedeljak 18. marta u vremenu od 10 do 13 sati u Vršcu će bez struje ostati ulica Miloša Obilića od osnovne škole Paja Jovanović do Jela Trejda. Do kraja dana oblačno uz slabu kišu, za vikend znatno toplije, u nedelju temperatura do 23 stepena. Pratili ste 120 sekundi, hvala vam na pažnji, prijatno. Stotinu 20 sekundi, televizije Banat.